Dobro jutro iz Teslića. Upravo tako, za predstojeći vikend, tačnije za subotu 5. novembar, planirana je smotra veterana i rekreativaca folklora. Smotru organizuje lokalno kulturno-umjetničko društvo Vez, a tim povodom ovog jutra razgovaramo sa predsjednikom i koreografom ovog društva, Dobrilom Drinić-Malić. Dobrila, dobro jutro. I evo za početak da nam kažete kako teku pripreme i šta ste zapravo spremili za publiku u subotu. Dobro jutro, Milene, i vama i vašim gledaocima. Evo, kao što ste i vi u svojoj najavi rekli, 5. novembra, ovu sljedeću subotu, organizujemo smotru veterana i rekreativaca folklora. Po prvi put organizujemo takvu smotru. Doći će nam 13 društava Srbije, Hrvatske i iz gradova i opština iz Bosne i Hercegovine i našeg okruženja. To su sve neki naši prijatelji sa kojim imamo već duži niz godina, sa većinom od njih imamo već duži niz godina saradnju. Neke ćemo sresti i sad i mi u subotu po prvi put. Ono što želim da istaknem, što nas je posebno obradovalo, je da kad smo dana objavljivanja poziva u roku od nekih možda i manje od 10 dana već popunili taj optimalan broj društava za koji smo se odlučili, što nam je pokazatelj da sigurno radimo dobru stvar i da je ljudima je drago i da žele da dođu u naš Teslić. Riječ je o smotri veterana i rekreativaca. Zašto su se odlučili upravo za taj dio, da kažem, folkloraša? Pa evo, i mi smo dosta išli, naša rekreativna grupa je dosta nastupala upravo na tim smotrama veterana i rekreativaca. U aprilu mjesecu smo zajedno sa Kulturno-umjetničkim društvom Radost iz Teslića organizovali smotru dječijeg folklora, koja je bila više nego uspješna sa preko 25 društava i 1000 učesnika. Tako da smo se odlučili evo za kraj godine da napravimo za veterane i rekreativce, da nekako i taj dio i taj dio grupa, da kažem tako, folklora obuhvatimo. Koliko je značajno i koliko je teško organizovati jednu smotru folklora sa više desetina ili stotina učesnika? Pa nije ni malo lako, iskreno velika je to organizacija, da sve bude u redu, mnogo je sitnih detalja koje trebamo i da obezbijedimo, da napravimo, da to stvarno izgleda onako kako bi jedna smotra trebala da izgleda, da se i mi pokažemo kao dobri domaćini, ali s obzirom da ja imam stvarno dobru ekipu kolega koji igraju sa mnom u kudu i koji su tu već godinama, imam i na koga da se oslanim i tako svi to vole i žele, tako da nama to u suštini igra i nije nam bio neki veliki problem ništa to da spremimo, tako da nadamo se da će svi ovi kudovi koji dođu i svi građani opštine Teslić da uživaju u programu, zato što se sprema stvarno jedan odličan program. Malo prije ste pomenuli da imate rekreativni ansambl. Kako je organizovano vaše društvo i kako funkcionišete? Imamo rekreativni ansambl. To su nam kao najstariji izvođači. Imamo dječje grupe. Dječje grupe su podijeljene u 4 uzrasne kategorije. Imamo probe u kinu u Tesliću, u prosvetinoj sali. I imamo jednu grupu koja djeluje u Vitkovcima. To su isto dječje uzrast od 1. do 9. razreda. I njihove probe se održavaju u školi u Vitkovcima, a sve ovi ostali su, kao što sam već i rekla, u prosvjeti u kinu. I za vas je i ljetna sezona nastupa. Gdje ste sve nastupali i šta vas zapravo očekuje u narednom periodu? Pa bilo je dosta nastupa u ljetnoj sezoni, više ne mogu ni ja sama da se sjetim. Evo, krenuli smo baš sa tom smotrom koju smo mi organizovali u Tesliću. Odatle smo počeli, to je bilo u aprilu, onda smo u maju nastupali, odnosno krajem aprila smo nastupali na smotri dječjih folklornih ansambala Republike Srpske u organizaciji Saveza amaterskih kulturno-umjetničkih društava Zlatno kolce, što nas je stvarno posebno radovalo, gdje smo, kad smo se prijavili se na konkursi, bili izabrani među 10 društava koja su učestvovala na toj smotri. Dalje išli smo, bili smo u Novom Bečeju, u Novom Sadu, u Zvorniku, u Srpcu, u Bijeljini, u Loznici. Bilo je mnogo, stvarno mnogo nastupa, tako da vjerujte, ne mogu ni ja baš svih sad trenutno da se sjetim. Malo prije u razgovoru ste pominjali da vas očekuju nastupi i u narednim mjesecima. Jeste, evo sad u novembru idemo, nakon ove naše smotre, idemo kod naših prijatelja Mlado Zalužani, sa kojim imamo odličnu saradnju. Na njih pozvani smo kao gosti na njihov koncert godišnji 19. novembra, a 25. novembra zajedno sa Kudom Radost idemo na planinu Goč. Po prvi put neko iz Tesliće, po prvi put i mi idemo na jednu takvu manifestaciju. To su folklorne radionice koje traju 3 dana i mi po prvi put, eto kažem, ićemo tamo i učestvujemo na tim folklornim radionicama, što će biti sigurno jedno ogromno, ogromno iskustvo za našu djecu. Nakon toga rekreativni ansambl ide na Zlatibor, na njihovu smotru veterane. Eto, recimo, to će biti neki kraj godine, bit će to, eto,
neka manifestacija za kraj ove godine. Za kraj ovog razgovora da nam kažete gdje i kada počinje smotra u subotu? Smotra počinje u 18 časova, bit će u hotelu Kardijal na Banji Vrućici, gore će se održavati, a još samo za kraj želim da naglasim da i ova smotra i neki prethodni koraci koji smo radili su podržani od strane opštinske uprave i Instituta za razvoj mladih KULT. Mi smo učestvovali u jednom projektu koji je bio raspisan u julu mjesecu, čini mi se, ove godine, gdje smo dobili taj projekat i sve ovo, i samu smotru i jedan seminar koji smo održavali narodnih igara je upravo podržan od Instituta za razvoj mladih KULT. Hvala vam. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, svi Tesličani koji su u prilici, neka se odazovu i neka dođu na smotru folklora na Banju Vrućicu u subotu 5. novembra.